Gradska uprava grada Bijeljina je dodijelila novčane nagrade za najuspješnije učenike, nastavnike i profesore. Dobitnici priznanja na školskim takmičenjima dobili su nagrade u zavisnosti od ranga pozicije koju su osvojili. Tako su učenici generacije srednjih škola dobili po 700, a učenici generacije osnovnih škola po 500 konvertibilnih maraka. Osvojila sam 3. mjesto na republičkom takmičenju srpskog jezika. U današnje vreme treba da čuvamo srpski jezik i treba više da mu se posvetimo, treba više da čitamo knjige i da vodimo računa o pravilnom pisanju i pričanju. Jer kao što rekao naš patrijarh Porfirije, čuvajući srpski jezik mi u stvari čuvamo naš identitet. Nekako mi je više značajno to što uopšte postoji to takmičenje, jer zaista je bitno da svi budemo svjesni tog genocida koji je počinjen nad našim narodom. Bijeljinski srednjoškolci nižu brojna priznanja iz različitih oblasti, što je veoma značajno kako za njihov lični napredak i razvoj, tako i za grad koji se može pohvaliti ambicioznim mladim ljudima. Ja sam se u ove prethodne 4 godine takmičio iz programiranja, matematike i naravno iz fizike. Što se tiče takmičenja iz fizike, tu sam bio najuspješniji, gdje sam se prije 2 godine plasirao na Evropsku olimpijadu fizike, prošle godine na Svjetsku olimpijadu fizike, dok sam se ove godine plasirao i na Evropsku i na Svjetsku olimpijadu. Pripreme su, kako kaže, veoma zahtjevne i iziskuju puno rada i odricanja. Zato što je cijel format tog takmičenja veoma različit u poređenju sa našim takmičenjima, ne samo u Republici Srpskoj, nego i na cijelom Balkanu, tako da su pripreme znaju da budu veoma duge i veoma naporne. Nakon niza uspjeha u srednjoškolskom obrazovanju, ovaj vredni mladić upisao je Elektrotehnički fakultet u Beogradu.